Kuzmić defanzivni skok. Nije blistao FNP u šutu za 3 poena ni onoj seriji sa Partizanom koja se završila senzacionalnom eliminacijom crno-belih. Luka Lazić, Mitrović, odlična akcija. Uuu, kakva rampa, još jednom. Isaiah Austin, Gudurić, 2-2 sa Mitrovićem, lop pas, lepo odigrano. Asistencija Gudurić, koji je za sada najbolji zvezdin igrač. Znatno je manje igrao u KLS u odnosu na ono što je provodio na parketu u ABA ligi. Mitrović igra za sada odličan meč, 6, opet još jedan airball. Da, veliki promašaj. Dobar potez Luke Mitrovića, on nastavlja.